إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hvala Allahu, slavljenom i uzvišenom, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uput i utočište tražimo. Njemu se utječemo za naših duša i za naših loših dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvest, a koga Allah u zabludi ostavi, neće naći toga ko će ga na pravi put uputit. Svjedočimo da nema drugog božanstva vrijednog obožavanja i ibadeta, pokoravanja, osim Allaha uzvišenog i slavljenog, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik, koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao umet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neka je na njega, njegovu porodicu, njegove ashabe i na sve one koji ih u dobročinstvu slijede najljepši salavat i selam. Rekao naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi u prevodu značenja ajeta: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. O ljudi, bojite se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnoge muškarci i žene rasijao, i bojite se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i govorite istinit govor, pa će on vaša djela poboljšati i grijehe vam oprostit. Ako se bude Allahu njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, bude pokoravo, taj će pobediti velikom pobjedom. I rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolje upute uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha tebareke ve taala da mene, vas i sve muslimane zaštiti, sačuva i spasi od vatre i od svega što vatri vodi, bilo to od uvjerenja, riječi ili djela. Amin. Draga braćo, hvala Allahu tebareke ve taala najprije što nas je okupio na ovom mjestu. Na ovom mjestu, u ovom broju, u ovom mubarek danu, spomenut ćemo na ovoj hutbi, inša Allahu teala, nešto vezano za muvehida u vremenu iskušenja. U vremenu iskušenja često ćemo čuti predavače, hatibe, kako koriste i zloupotrebljavaju ili manipulišu ajetima Allaha tebareke ve taala. Od njih je ajet u kome Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Imran kaže: kuntum hajre ummetin uhriđat li nas te'murune bil ma'rufi wa tenhevne anil munkiri wa tu'minune billah. Poznat ajet, poznat njegov prijevod: vi ste najbolji narod, najbolji ummet koji se pojavio ili iznikao među ljudima, naređujete da se čini dobro i odvraćate od zla i u Allaha vjerujete. I kao što kažem, mnogi manipulišu ovim ajetom misleći da se na njih odnosi ovaj ajet, da su oni od tog najboljeg ummeta, da oni pripadaju najboljoj vjeri, sljedbenicima odabranika, ashaba, poslanika, samo zato što vjeruju u Allaha. I bojim se da smo i mi, muvehidi, koji smo, inša Allahu ta'ala, i tekako akidom na tom putu, na putu ashaba, na putu selefa, ponekad obmanuti ovim ajetom zato što se vraćamo i zadržavamo samo na posljednjoj ovom aspektu zbog koga smo, inša Allah, pripadnici ovoga najboljeg ummeta, a to je وَتُؤْمِنُونَ بِلَهِ i u Allaha vjerujete. Za razliku od nekih koji se pripisuju islamu, inša Allah, mi ispravno vjerujemo. Mi zaista ispravno vjerujemo, mi smo kafiri u taguta i vjernici u Allaha uzvišenog, odbacujemo širk i držimo se ispravno teuhida. Međutim, da bi bili sljedbenici
ovog puta koji spominjem i da smo od najboljih ljudi, od najboljeg ummeta koji se pojavio među ljudima, treba prije toga, u etu minu ne bilah, prije imana u Allaha, da ispunimo ono što je spomenuto i prije toga, a to je te'munune bil ma'rufi wa tenheune anil munker. Dakle, da naređujete, Allah opisuje takve i kaže, naređujete dobro, a odvraćate od zla. Naređivanje dobra i odvraćanja od zla svakako nije toliko važno kao iman u Allaha, ali ovo je samo jedno od mjesta gdje Allah subhanahu wa ta'ala ponekad spomene nešto što je malo manje važno, ali na tome ljudi često padnu, pa spomene neprijateljstvo i mržnju, iako naravno nema neprijateljstva bez mržnje, ali mržnju može svako imati, ali se traži i neprijateljstvo. I spomene odricanje od ljudi i onoga što oni obožavaju, jer nije dovoljno samo odreći se od onoga što se obožava, već i od onih koji obožavaju, pa tako na ovom mjestu. Iman u Allaha je najpreči. Džaba naređeš dobro, odvraćaš od zla, ako ti iman u Allaha neispravan. Ali ipak je Allah ovdje spomenuo to naređivanje dobro i odvraćanje od zla, čak i prije imana u Allaha. Pa se moramo pitati, jesmo li na tom putu, imamo li osim imana u Allaha ovaj aspekt naređivanja dobra i odvraćanja od zla. A naređivanje dobra i odvraćanja od zla, nema sumnje, to je svako od nas na svojoj koži osjetio, koliko god da poziva, zvanično, nezvanično, da li je to njegova ambicija ili to usput radi, da li se time obavezao ili to radi svakodnevno u svojoj familiji, kod svojih rođaka, kod roditelja, prijatelja, komšija, vidio je svako od nas u manjoj ili većoj mjeri da naređivanje dobra i odvraćanja od zla, a to je da'va, u stvari donosi iskušenja sa sobom. Allah te barek ve ta'ala u suri Al-Baqara rekao, objavio: "Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin." Do kraja ajeta gdje je rekao, a mi ćemo vas sigurno iskušavati malo sa strahom i sa glađu i sa gubljenjem života i imetaka i letina, usjeva i tako dalje, ti obraduj strpljive. I zanimljivo je da Allah subhanahu wa ta'ala kad obećava da će ljude stavljati na ibtila, na iskušenje, na test, zanimljivo je da spominje prvo strah. Allah najbolje zna, ovo će biti rečenica od mene, nisam je pročitao u tefsirima, ali kažem, nema sumnje da Allahova objava je puna mudrosti i da svaka riječ je na svakom mjestu iz određenog Allahu poznatog, a nekada i nekima od ljudi poznatog razloga, pa ovdje stoji, min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali i tako dalje. Spominje se prvo strah. Allah kaže da će nas prvo iskušavati i prvo što spominje jeste strah. Pa onako kako su učenjaci rekli da ima mudrosti i razloga zašto je Allah rekao zuhine ni nasi hubu šehavati mine nisa i wal benine wal kanatid i tako dalje. Kad je Allah rekao da je ljudima uljepšana strast ili da je uljepšana ljubav prema onom za čim njihova srca žude, prvo je spomenuo žene, sinove, gomile zlata i srebra i tako dalje. Pa su učenjaci rekli da je s mudrošću spomenuto prvo žene, jer Allah zna naša srca i zna koliko je muškarcu zdravom i sposobnom stalo do žena, a onda naravno i do potomstva, pogotovo sinova, kako je spomenuto. Pa kažem, nije tek tako spomenut strah, a strah je sastavni dio. Strah i iskušenje uopćeno sigurno su sastavni dio ovoga puta i sigurno nezaobilazni saputnik čovjeku na ovom putu, na putu do Allaha, na putu do dženneta, strah i iskušenja. Pa su pitali imama Ahmeda, rahimehullah, pitali su ga njegovi učenici, njegovi sljedbenici, njegovi savremenici, pitali su ga kad će rahatluk, kad će lagodnost, kad će odmor. Pa imam Ahmed, Allah mu se smilovo, rekao, kad će rahatluk? Onda kad noga čvrsto kroči u džennet. Ta će rahatluk. Znači, rahatluk ne dolazi kad se oženiš ili kad završiš fakultet ili završiš nešto islamski studij ili se zaposliš kao imam ili kao daija i održiš neki ders ili se uglaviš i zabiješ negdje. Već rahatluk dolazi tek, a rahatluk dolazi u zagradi, iskušenja i muke prestaju onda kada noga čvrsto kroči u džennet. Ovom nam svjedoče mnogi ajeti, a od toga i ajet Allaha te bareke ve ta'ala iz sure Tur, kada je rekao, opisujući džennetlije, وَاَقْبَلَ بَعْدُهُمْ إِلَى بَعْدٍ يَتَسَأَلُونَ, i prilazit će jedni drugima u džennetu, džennetlije, prilazit će jedni drugima i jedni druge će pitati, قَالُوا إِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ, govorit će, mi smo prije bili u svojim porodicama strahovali, mi smo u strahu, mi smo u bojazni bili. Neće reći mi dženetlije smo na dunjaluku uživali, mi smo bili privilegovani, mi smo bili počastvovani, mi smo uživali lagodno i u rahatluku, ne. Nego dunjaluk i život svoj na dunjaluku će opisati
mušfikin, bili smo u stanju bojazni, u stanju iskušenja, u stanju strepnje, da tako kažem. Mi smo među svojima na Dunjaluku strahovali. A o istinitosti ovoga upoznao je, kao što spominjemo često, Vareka ibn Neufel, radijallahu anhu, ashab, kršćanin ranije, rođak Hadidža radijallahu anha, koji je Allahovog poslanika, za svem čim mu je došla prva objava, upoznao sa karakteristikama ovoga puta i s ovom činjenicom da će svako biti iskušan ko bude zagovarao istinu, rekavši mu, lem je'ti ređulun kattu bi mithli mađi'te bihi ila udje. Nije došao čovjek nikada sa sličnim onime s čime si ti došao, a da nije za neprijatelja uzet. Dakle, kaže on, poslaniku za sredin, nikad nijedan čovjek nije došao sa nečim poput ovoga s čim si ti došao, niko nije donio ovo s čim ti dolaziš ljudima, a da nije uzet za neprijatelja ili da mu nije neprijateljstvo ispoljeno. Na ovom putu iskušenja, na ovom putu na kome molim Allaha tebareke ve ta'ala da nas do smrti održi i da nas sačuva, ali da s njega ne skrenemo ka lagodnostima, nego da ono što nas na ispoljavanju ovoga dina i u pozivanju ovaj din, ovu davu i zadesi, da to čvrsto podnesemo. Na ovom putu je ubijen nepravedno i mučki Habil, Ademov sin. Na ovom putu je ismijavan Nuh, a.s. Na ovom putu je iskušan bolešću Ejub, a.s. Na ovom putu je zavapio odbačeni Junus, a.s. Na ovom putu je u vatru bačen odlučni Ibrahim, a.s. Na ovom putu je pretesterisan Zekerija, a.s. Prema rivajetima u šupljem deblu koji se sakrio. Na ovom putu je odvažni Jahja, a.s. ubijen, odrubljena mu glava. Na ovom putu je iskušan i potvaran Musa, a.s. i odbacivan. Na ovom putu je iskušavan Isa, a.s. Na ovom putu je iskušavan Allahov poslanik Muhammed, s.a.s. sa svojim ashabima. Kakva su bila iskušenja Allahovog poslanika, s.a.s. i njegovih ashaba, Allah te bareke ve ta'ala nam je o tome objavio ajet i sura Anfal, iako je sura Anfal od medinskih sura i uglavnom spominje bitku na Bedru, ipak Allah i podsjeća na dobrotu svoju prema njima, prema ashabima, i kaže im: "Wazkuru iz entum qalilun mustad'afuna fil ard." I sjetite se kad ste bili manjina, kada vas bilo malo, kad ste bili potlačeni na zemlji, "Tahafuna an yatakhatafakum an-nas." Bojali ste se da vas ljudi ne pohvataju. Sjetite se kada vas je bilo toliko malo i kada ste bili potlačeni na zemlji da ste se bojali, ovako Allah opisuje njihovo iskušenje, strahom. Iako su bili i gladni i iskušani nekim drugim stvarima, Allah opisuje njihov strah i nema sramote u tome. Sjetite se, kada ste bili potlačeni, kada vas je bilo malo, kada ste bili potlačeni na zemlji, kada ste se bojali da vas ljudi ne pohvataju. فَأَوَاكُمْ وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Pa vas je on pomogao svojom pomoći i opskrbio vas dobrotama i opskrbom svojom, dobrima svojim, da biste bili zahvalni. Pa je dobrota Allaha tebareke ve ta'ala prema nama sve vrijeme prisutna, ali iskušenja koja su sunnet Allahov, odnosno zakonitost njegova na zemlji, a Allahovom sunnetu, وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, Allahovom sunnetu ili Allahovom zakonu, Allahovoj praksi na zemlji, nećeš naći promjene. Nužnost je da uz ovaj put, uz poziv istine, idu iskušenja, a od nas se traži da na tim iskušenjima ustrajemo. Molim Allaha tebareke ve ta'ala da nas poduči i da nam da snage da shvatimo Kur'an i sunnet onako kako su ga shvatili ashabi radijallahu anhum ajma'in, i oni nakon njih, i da samo tako razumemo din i da se samo na takvom dinu i takvom razumijevanju njega okupljamo, i da samo tako Allah naše duše, inša Allahu ta'ala, onda kada on bude zadovoljan nama, uzme i da nas uzme samo kao muvehide. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. U ime Allaha neka hvala Allahu tebareke ve ta'ala, neka salavat i salam na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu porodicu i plemenite ashabe. Kažem, nužnost su iskušenja. Ona su neminovnost za onoga ko
se zaista pridržava Allahove vjere, čovjek neće biti lišen i rahat od tih iskušenja sve dok ne bude ili posustao na njima ili zemljom hodio čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila, kako objasnio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, iskušenja su tu i do njih će sigurno doći, a na nama je naređeno da odolimo njima, odnosno da uz Allahovu pomoć i dozvolu da se odupremo iskušenjima, da položimo na tom ispitu. A kako će se iskušenjima, kako će iskušenjima odoleti, kako će se iskušenjima na kraj izaći pojedinac ili džemat koji nije Allaha tebareke ve taala stavio na prvo mjesto, ili ako ne na prvo mjesto, onda barem na važno mjesto u svome životu. Kako će se sa iskušenjima na ovom putu nositi i uspješno ponijeti i iznijeti ih onaj ko uzima ovaj din, ovu vjeru na kašičicu. Allah te barek ve ta'ala takvima kaže, iako je ajet, konkretno ovaj koji ću spomenuti, suri En'am, spomenuto mušricima, međutim, zaista ova karakteristika se može naći i kod muslimana, da Allah sačuva, kod svih nas. Kada Allah kaže, itahazu dinehum le'iben wa lehven wa garethumul hayatu dunja. Uzeli su svoju vjeru za igru i zabavu i obmanuo ih je život na ovome svijetu. Mnogi od nas, i to je istina, pred kojom ne smemo žmuriti, neko će reći da uvijek kritikujemo i da uvijek prozivamo i da uvijek na nekoga i nešto aludiramo, ali pred ovim stvarima ne smemo zatvarati oči i ove stvari se ne smiju gurati pod tepih, već se stvari moraju nazvati svojim imenom, detektovati i da se vidi koji je problem i šta je rješenje za njega. Kažem, iskušenja dolaze, neki od njih bježe unapred. Ne smiju im poći u susret, već unapred se sklanjaju i ne nailaze na iskušenja, zato što ne pozivaju Allahu vjeru, a trebali bi. Ili ne drže je se, a trebali bi. Ili se pridrže tog puta kad dođu iskušenja, ne da Allah, molim Allah da nas time ne iskuša. Čim dođu prve iskušenja, onda se sklanjaju ili onda čine ustupke i misle da imaju neke olakšice, misle da su u nečemu opravdani i onda kliznu sa ovoga puta. Kažem, kako da na ovom putu izdrži i iskušenjima ne poklekne i podlegne onaj pojedinac ili čitavi džemati i one porodice koje Allaha nisu stavile na mjesto koje zaslužuje, a to mjesto je prvo. Ali kažem, mnogi od nas ga nisu stavili ni negdje među svojim prioritetima. Jer većina muslimana, nažalost, Allaha i Allahovu vjeru i znanje i Kur'an i davu i brigu o ovom pozivu nije stavila ne na prvo mjesto, nego ni blizu prioriteta. Uzimaju vjeru samo na kašičicu, onoliko koliko im neće smetati njihovim prioritetima, njihovim obavezama, poslovima, strastima, navikama i sl. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u poznatom hadisu rekao svome bratiću Abdullahu ibn Abbasu, onom podužem hadisu, ihfazi Allahe jahfazk, čuvaj Allaha pa će te čuvat, odnosno naravno ne možemo mi čuvati Allaha, već čuvaj njegove granice pa će nas Allah čuvat, on je čuvar, nismo mi, ali možemo čuvati njegove granice i paziti na njih da bi nas Allah sačuvao i na životu u ovome svijetu od iskušenja, a da nas posebno sačuvao kazne na ahiretu, čuvaj Allaha, čuvat će te. U drugom rivajetu, na kraju ovog dužeg hadisa, u drugom rivajetu je došlo da je rekao te'arref ila Allahi fir rahai ya'rifke fi shiddati. Znaj za Allaha u obilju, u blagostanju, u lahkoći, ya'rifke fi shiddati. Znači on za tebe, odnosno, jel, naći će ti se u teškoći. Znaj za Allaha kad je rahatluk, on će se naći i znaće za tebe i pomoći će ti kada bude teško. Pa kažem, kako ćemo na iskušenjima koja možda još nisu ni došla, očigledno da nisu ni počela da nas sustižu, kako ćemo očekivati, kako da očekujemo da ćemo na njima proći, da ćemo uspjeti, da ćemo i odoljeti na tim iskušenjima, ako sada kad ih nema ništa ne damo za ovaj din i ne potrošimo ni svoje vrijeme, i metak, trud, znanje i sl. Malo znoja, niko još ne traži se da damo ni organe svoje, ni živote svoje, ali barem malo vremena na ovom putu. A stanje je takvo, i zašto ovo govorim? Zato što svi znamo stanje kod nas i u našim džematima, džematima muslimana ili džematu, kako vole reći, u džematu muslimana, jel, globalno, navodno globalno ili u širom pogledu, i u džematima koji su ispod i tako, kako je stanje, dobro znamo. Allahu poslanik sasvim rekao, wal Kur'anu hujjatun leke'u alejk, a Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe.
U tvoju korist ili na tvoju štetu. Kur'an je dokaz, Kur'an će biti dokaz. On je već sada dokaz, ali na sudnjem danu će progovoriti, kao što znamo. On će progovoriti i činiti šefaat za svoga učača, za onoga koji ga učio. Znači, Kur'an će biti dokaz za nas ili protiv nas. Gdje je Kur'an u džematima muslimana? Gdje je Kur'an, gdje su halke u mezđidima muslimana? Gdje je Kur'an na sjelima muslimana? Tako mi Allaha, ima ljudi koji su ugledni u ovim džematima muslimana muvehida danas, tako mi Allaha, naljutili bi se ako bi predložio da uzmemo mushafe i da proučimo po stranicu Kur'ana na kraju sjela, da bi Allah dao bereket i oprostio nam od onoga što smo loše govorili. Ne kažem ovdje i na ovom sjelu, nego inače, negdje kad se ode i tako dalje. Ljudi bi se, vallahi, ima ljudi koji su uticajni, koji su emiri džemata, koji su muezini, koji su, ne znam ti, blagajnici, koji su nešto u džematima i piti se o krupnim stvarima, a vallahi ne samo da ne otvaraju Kur'an, nego bi zamjerili ako mu kažeš, hajmo da proučimo. U tome bi našli provokaciju i našli prozivku i našli loše namjere i ne znam šta. Umjesto da ih je stid što Kur'an ne otvaraju. Ni u Ramazanu, ni u itikafu, a kamoli mimo njega. Ljudi koji su u emiri džemata, suru el-kehf ne uče petkom. Sad, nije valjda da neko misli da ja ovo pričam iz svoje glave ili da ne znam na koga ciljam i da to nije tako. Ja ne pričam o ljudima koje ne znam. Ja pričam onome što znam i što znamo svi. I zbog toga nam je stanje kakvo nam je. Kažem, znaj za Allaha u lahkoći, znači Allah za tebe u tegobi. Pa ako Allahu ne damo vremena, ne damo truda, ne damo svoga napora nekoga, kako očekujemo da nas on pomogne kada bude teško? Jednostavno, u našim džematima nismo podstakli dovoljno na Kur'an. Nismo Kur'anu dali hak na našim sjelima, u našim druženjima. I upravo zbog toga je stanje ovako kako jeste. I čućemo i znamo da je u Mekki objava trajala i da'ava trajala i boravak muslimana u Mekki nakon početka objave trajao 13 godina, po najjačem mišljenju i procjeni, recimo 13 godina. Ima mišljenja da je 10, da ne ulazimo u to, ali 13 godina ako je trajao mekanski period. I vjerujte mi, kad sam počeo klanjati, dobro znam neke tadašnje naše džematlije koji su danas na širku, znam dobro svoje riječi i riječi nekih drugih ljudi kad smo govorili subhanallah 13 godina, samo tevhid, dosta kasno došao namaz, nije bilo ni posta, ni zekata, ni hađa, ni pokrivanja žena, ni haram, alkohola i mnogi drugi stvari. Sve u Mekki, samo, eto, namaz dva puta dnevno i slično i 13 godina tevhid, do Isra i Mirađa, posle pet vaktova naravno. 13 godina i kad smo počeli klanjati i učiti o sunnetu i sve, činilo nam se 13 godina. Činilo nam se, a mi klanjamo godinu, dvije, tri, učimo, džuz dva naučili. Čini nam se 13 godina. Prođoše 13 godina. Zaista, hvala Allahu te barek vatala, tek kasnije smo spoznali tevhid. Ali danas kad smo na tevhidu, neki od nas, 10, 15, 17, 18 godina, gdje smo mi? Sada kad se okrenemo. Znači, ashabi su 13 godina izučavali samo tevhid. Neko će samo tevhid punih 13 godina. Da, ali nakon toga kad je zatrebalo, znači, osvojili su svijet. Bukvalno su ashabi, određeni ashabi su stizali i do Španije. Određeni ashabi su stizali do Afganistana, današnjeg, tadašnjeg, do Horasana. Su stizali, neki od ashaba su bili u tim jedinicama, u tim vojskama. Nakon 13 godina tevhida, šta treba? Čuli su zabranu alkohola, lomili su. Čuli su da treba žene da pokriju svoja lica i svoja tijela. Pokrili su se, znamo kako su se pokrile. Odmah se sprovodilo. A mi danas 17 godina smo tu gdje smo. 18 godina od 2006. 7. koje kad šta spoznao, 11. pa 14. pa 15. pa 17 godina, 18 godina, mi smo danas u ovom stanju. Upravo zato što Kur'anu, to su moje riječi, moja tvrdnja, a Allah najbolje zna koliko sam u pravu, ali ja vidim tu dijagnozu i tu taj problem koji se mora detektovati, da je problem u tome što Kur'anu i islamskom znanju uopšteno nismo dali pravu važnost i pravi značaj. Kur'an se ne otvara u kućama muslimana. Kur'an se ne otvara na sjelima muslimana. Kur'an se ne tumači. Ljudi u džematima muslimana postoje koji su jednom ili nijednom pročitali prevod Kur'ana ili ga poslušali. Prevod Kur'ana. Allahu poslanik sa svem rekao: "Hajrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Najbolji od vas u rivajetu jednom, oba su kod Buhari, oba su kod Osmana ibn Afana, kao ravije, da je poslanik sa svem rekao: "Hajrukum" u drugoj predaji "inna afdalakum", odnosno najbolji ili ti zaista najvrijedniji od vas je onaj koji nauči Kur'an ili uči Kur'an, a potom podučava druge njemu. Najbolji od vas je onaj koji uči Kur'an i podučava druge ljude Kur'anu. Ali u našim džamatima
ima mnogo prečih, mnogo prečih kriterijuma za bilo kakve funkcije, znači da se neko šepuri, da neko odlučuje i da se neko pita o mežđidima, o izgradnji mežđida, o upravljanju njima, o džematima, o predavanjima i tako dalje, ljudi koji nisu dostojni da budu roditelji svoje djeci. Upravo su im zato ta djeca i takva. Baš zato. A Allah te barek ve taala rekao: "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha." Allah vam naređuje da poverljive funkcije, da emanete, en tu edu, da ih dajete, da ih povjeravate ila ehliha, njihovim nosiocima, odnosno onima kojima pripadaju, kojima trebaju, onima koji su njihov ehl. A ehl za te emanete nisu nepismeni i nisu neradnici. Imamo probleme sa ta dva, sa te dve sorte ljudi. Nepismenima i neradnicima. Nepismenima koji ne znaju, htjeli bi nešto da radi, možda su iskreni, možda su malo radni, a su nepismeni nakon 18 godina Islama. A to zaista ukazuje na neiskrenost. Neka kaže ko šta hoće. Zato što su učenje Kur'ana i uopšteno traženje znanja sigurno, sigurno znak i trag stavljanja Allaha na neko važno mjesto. Ne da kažem prvo mjesto. Jer ima ljudi koji su hafizi, a na širku su možda. Oni nisu stavili Kur'an i Kur'an možda jesu, ali Allaha i Tevhid i Islam na prvo mjesto, čim čine širk. Ali ipak učiti Kur'an, tražiti znanje, širiti din, to je znak da je neko stavio Allaha na jedno važno mjesto u svome životu. A onaj koji nije se osposobio da petkom prouči suru Kehf usled svoga neznanja, on time samo dokazuje da Allaha nije stavio ondje gdje bi trebalo da stavi, kažem Allaha, to jest. Prenosno značio naravno Allaha, Islam i Kur'an u svom životu. I kažem, upravo zato smo na tom, i ashabi su nakon 13 godina tevhida počeli da osvajaju svijet. A mi nakon 17 godina, 18 našeg tevhida, znamo kakvo je stanje pojedinačno kod nas, znamo kakvo je stanje kod naše djece, znamo kakvo je stanje u našim porodicama, znamo kakvo je stanje u našim džematima, isto ko pre 14 ili 12 godina ili pre 5 ili u mnogim džematima i skupinama, samo gore nego što je bilo. Ako to nije ukazatelj da nešto kod nas nije u redu, ja ne znam šta je ukazatelj. I još jednom ću reći, znači, koliko god korimo i kritikujemo širk na svakom mjestu, alhamdulillah, nećemo prestati da govorimo protiv širka, ali nećemo prestati da govorimo ni protiv devijacija i protiv nepotizma i protiv svih ovih devijacija i protiv svih ovih iskvarenosti koje postoje u džematu muslimana, ma koliko nas učutkavali. Ovo su stvari o kojima se treba govoriti. Ova da'va, ovaj džemat muslimana, ova da'va nije ničija prćija, nije ničije babovina i nije ničije vlasništvo da se šepuri i da pravi monopol nad tim, da drži, nego treba da pripadne onome ko hoće, da bar hoće. Samo da nađemo te ljude koji hoće da uzdignu Allahovu riječ. Onaj ko hoće, on će biti i učen kad zatreba i aktivan. Ako je neznalica, postaće znalac. Ako je nemaran, razradit će se, neće biti u gafletu. Samo da hoće, da je takvih ljudi. Molim Allah te barek ve taala da nas pomogne, da nas ujedini, da naš broj poveća, da nas samo na haku okupi, na bolje mjesto od ovoga. Wa qulu qawli hadha wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa ladhikrullahi akbar wa aqimus salaah.